أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova i milosti, ovom samilosnom gospodaru sudnjeg dana. Kog uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala uputi, taj će biti srećan na oba svijeta. Kog uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala ostavi da luta, njemu nema spasa, nemamo sreće ni na ovome ni na onome svijetu. Pa molim Allaha, gospodara svih svjetova, da nas uputi, da nas učini srećnih. Amin ya rabbel alamin. Neka je selam i salavat na poslanik poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, njegovu ashabi, sve one koji slijede pravi put do sudnjeg dana. Amin ya zel jalal wal ikram. Stiže mi neka poruka, neko je preselio, nisam skonto ko, pa malo sad razmišljam ko li je, šta je. Nešto mi poslaše poruku, neko preselio, a nemam broj od ovoga što mi je poslao poruku. Uglavnom molim Allah s.w.t. s imanom, ko Bog da svi da preselimo, da nam se Allah s.w.t. smiluje. Amin ya rabbel alamin. Nastavljamo dalje sa namazom. Spominjali smo već nekoliko stvari zbog čega je bitno da vjernik shvati da mu je namaz osnova nakon šehadeta i da nema spasa čovjeku ili insanu ili Allahovom robu bez namaza. Stigli smo do hadisa gdje se spominje da je namaz najbitnija stvar ili najveličanstvenija stvar sa kojom se insan može približiti Allahu subhanahu wa ta'ala. U hadisu al-Kudsiju stoji da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prenio od gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala da je Allah kazao: neće mi se rob ni sa čim više približit nego sa stvarima koje sam mu obavezao, sa farzovima. Sa farzovima, znači na prvom mjestu od farzova su nam namazi. E onda kaže: neće insan približit Allahu subhanahu wa ta'ala ni sa čim što je Allahu draže nego farzovima, nego namazom. E sad, dosta ljudi pokušava da namaz nekako izbegne, a juri na file. Juri one dobrovoljne stvari. Pa čujete, mnogo ljudi me pita da klanja noćni namaz, a nikad nije klanjao nijedan dnevni namaz. Hoće da udijeli, ne znam ti, sadaku za Afriku, ne znam ti ovo, ne znam, sve to lijepo, a nikad nijedan namaz nije obavio. Hoće ne, sve hoće nešto tamo, ono što je, na, misli se to što kažu lakše, nije to što je lakše. Nego moramo da shvatimo da nema ništa draže Allahu subhanahu wa ta'ala od farzova koje nam je propisao. Jer insan nakon toga kaže uzvišnji Allah smatra ovom hadisu al-Kudsiju: a neće moj rob prestati da mi se približava sa nafilama. To je posle farzova. Posle farzova približavamo se Allahu subhanahu wa ta'ala sa nafilama. I onda kaže uzvišnji Allah smatra sve dok ne postanem vid kojim gleda, sluh kojim čuje, ruka kojom uzima, noga kojom korača i tako dalje. Pa kad zatraži pomoć, ja mu se odazovem i tako dalje. To je sad hadis podug, da ne bi ušli u cijelu tematiku hadisa, ali uglavnom nema bolje djela nego da čovjek obavlja farzove. Sve drugo je po strani. Namaz je škola lijepog ahlaka. Namaz je škola ko hoće da izgradi kod sebe lijepo ponašanje. Ko ne bude izgradio lijepo ponašanje, znači nešto mu fali sa namazom. Pa se kaže uzvišni Allah subhanahu wa ta'ala: innel insane huliqa helua. Doista je insan stvoren malodušnim. Nekako ovo malodušnim čak ne mora ne sprevede direktno na naš jezik, nego stjesnuti insan. Nije insan znači otvorenih prsa, nije insan da zahvali kad treba da zahvali, nije insan uvijek nađe nešto što kaže da upropasti. Innel insane huliqa helua. Iza messehu šrru džezua. Kad ga pogodi neko loša, neko iskušenje ili loša neka stvar, šta se dešava s njim? Kaže, on klone, on padne, on izgubi se, on negoduje, on i tako dalje. Nije spreman da prihvati iskušenje, nego negoduje. Nije znači zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala u svakoj situaciji, a treba da budemo zahvalni u svakoj situaciji. Wa idha massahu al-khayru manua. A kad ga Allah subhanahu wa ta'ala, kad mu da neki khayr, kad mu dođe nešto dobro od Allaha, šta se dešava s njim? Pazite sad. Postane nepristupačan. Kad mu dođe dobro, on se uzoholi. Pa postane nepristupačan. Pa on to nešto mnogo jak, mnogo bogat. Odjednom postane pametan. Kad ništa nema u škole, dva raza da nije završio, ne znam ti da, ali kad malo ima, zaimam para i tako, on postane pametan odjednom. To se on pita, to se on sluša, to se on priča po cijelom, svi ga slušaju. Nepristupače, ne možda mu priđeš s njene strane, on sve zna i tako dalje.
Kaže Allah spontana, takvav je insan, loš. Osim koji su? Illel musallin. Osim onih koji klanjaju. E pazite, znači odgaja nas Allah spontana da ove dvije osobine popravimo kod sebe. Koji popravlja? Popravit će ih oni koji obavljaju istinski namaz. Koji istinski uspostavljaju namaz, pa zna, ide mu iskušenje od Allaha subhanahu wa ta'ala i ne smije da očajava, i da mu je dobro koje ga pogodio od Allaha subhanahu wa ta'ala i ne smije da se ponese. I ne smije da se ponese, nego mora da bude pristupačan, a nikako nepristupačan, nepristupačan ljudima. E insan ovo kad nauči, onda mu je mnogo lahko da živi. Ovo su dvije mnogo bitne stvari, kako insan da napravi da tu neku ravnotežu između iskušenja i dobroga što mu uzvišnji Allah spantala daje. A vjerujte, nema insana koji nema iskušenja. I čovjek mora da moli Allah, gospodaru, ne iskušavaj me s onim što ne mogu podnijeti. Što ne mogu podnijeti. Mi ne znamo koliko smo kadri i koliko možemo podnijeti. Namaz je svetlo koje Allah daje insanu. Nur. Da se osjeti na njegovom licu, što kažu da je nur li insan. Allah mu daje svetlo. To će mu svetlo koristiti i na dunjanluku, i na ahiretu, i u kaburu, i na svakom drugom mjestu. Pazite što kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Klanjajte dva rekata dobrovoljnog namaza da biste osvijetlili sa njima tmine koje će vam tek doći nakon odlaska s ovoga svijeta. Klanjajte makar dva rekata dobrovoljnog namaza ili imajte na umu da ta dva rekata dobrovoljnog namaza koliko će vam stvari oni pomoć, a šta mislite tek za farzove? A šta mislite tek za farzove? Kad nafila pomaže, šta mislite tek za farzove, koliko će farzovi pomoći čovjeku i koliko će čovjeku olakšati? Čak stoji u hadisu da rekao Allahov poslanik, da bi otklonili tminu svoga kabura. Klanjajte dobrovoljne namaze, dosta ljudi izbjegava da klanjave dobrovoljne namaze koji su propisani. Zadovoljavamo se samo farzovima. Dobro je to, alhamdulillah. Međutim, mnogo je bolje, ispravnije da se klanja i ovi, da se klanjaju i ovi sunneti koji su propisani, jer ne bi bili propisani, što kažu, ne bi se zvali propisani, ne bi Allahov poslanik klanjao, da nisu mnogo, mnogo vrijedni. Zato nemojte, kad imaš vremena, a vjerujte, nije vrijeme u pitanju, nego neki šeitan, neki gaflet, neka nemar, pa nas onda to izvede brzo da pobegnemo i zaboravimo ta dva rekata koji će nam biti bolji nego ne znam ti šta na svijetu, čućete kasnije hadise. Kaže Abdullah ibn Amr radijallahu anhu, kaže, bili smo jednog dana kod Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa se pomenu namaz kod Allahov poslanika Muhammeda s.a.v. Pa reče Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Ko bude čuvao svoje namaze, ti namazi će mu biti, kaže, svjetlost, bit će mu burhan i bit će mu neđat. Bit će mu svjetlost, bit će mu dokaz njegov i bit će mu spas na onome svijetu. A ko bude zapostavio namaz, neće imat svjetlo, neće imat dokaz svoj i neće imat spas, nego će biti proživljen, pa onda nabraja najguru kategoriju. Sa Firaunom, sa Hamanom, sa Karunom, sa Ubej ibn Halefom, sa najgorim ljudima koji su živjeli na ovome svijetu. Ko ne bude čuvao svoj namaz, ko ne bude klanjao namaz ko treba, pa se to ovdje direktno stoji, hafidhu ala salavat, čuvajte svoj namaz. Znači čuvajte, ne samo ono, nego čuvajte vi koji klanjate, da imate pomalo klanjam, pa onda ne klanjamo. Po dva, tri mi prođu, ne osjetim to, odim i namaz. Pa onda klanjam jedan, ne, čuvaj namaz, da bi imao svjetlo i da bi imao dokaz, da bi imao spas kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Da bi bio zaštićen, pa se kad insan bude proživljen sa najgorom kategorijom ljudi, gdje će biti, šta će biti sa njim? Nauzubila, dala samo sačuva. Namaz odvraća insana od loših dijela. E sad ovdje ponovo islamičanci kažu, onaj koga namaz ne odvraća od loših dijela, taj ne klanja kako treba. Molimo Allah da popravimo namaz, da nam podari da shvatimo ljepotu namazu, osjetimo ljepotu namazu, pa da taj namaz stvarno bude naš štit kako treba. Čovjek klanja radi s kamatom, čovjek klanja bludniči, čovjek klanja ne znam ti radi ovo, čovjek klanja radi ono, čovjek klanja radi kocka se, ne znam ti ide ovo, radi ono. Znači, nije njegov namaz još na tom stepenu dostigao da mu bude štit kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala, وَاَقِيمِ الصَّلَاةِ, i uspostavi svoj namaz. إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. Doista namaz odvraća od fahša, a fahš je razvrat, i od svakog ružnog djela. Znači, odvraća namaz od razvrati. Na prvom mjestu se misli razvrat, nemoral, blud i tako dalje, nemoralne radnje.
Namaz ko nas od toga ne odvrati, pa šta će nas drugo odvratiti od toga? Pa šta će te drugo odvratiti od toga ako te to ne odvrati? Namaz odvraća od tih ružnih dijela. Znači, zapitaj se, što ovo mene namaz ne odvraća od ovih dijela? Ja klanjam, a činim to i to. Ja klanjam, a još se nisam vratio kako treba. Ja klanjam, a još mi nije. Znači, nisi uspostavio namaz. Wa aqimi salah. Iqamatu salah. Iqamatu salah je posebna lekcija. Moglo bi u njoj da se priča danima i danima. Šta je iqame? Nije rečeno samo sali, klanjaj. Klanjaj namaz. Nego aqimi salah, a kažu iqamatu salah. Nije samo da čovjek dođe, obavi i ode. Uspostavi namaz onako kako treba. Pa tu treba čovjek skrušeno da obavi namaz. Pa da razmišlja o tome namazu. Pa da zna šta se uči u namazu. Pa da namaz uđe, što kažu namaz, da se rastereti svega tamo dunjalučkog što ima. Pa da obavi namaz u pravom smislu ko što treba. Kaže, to je iqametu sala. To je iqametu sala. A nije samo klanjanje, nego uspostavljanje namaza sa svim onim, što kažu, uslovima kojim treba da se uspostavi. Skrušenost, smirenost. Dođe čovjek, klanja, ne zna šta klanja. Vjerujte i obratite pažnju. Sami sebe hvatajte. Nemoj da dozvolite da od brzine u namazu pola fatihe učite, pola naučite. Ima ljudi koji od brzine, jer nemoguće je, provjeravao sam određene ljude. Znači, ja učim mnogo brzo fatiju. I ko zna što kažu, svaki ko zna da uči fatiju, on može mnogo brzo proći. Ja nisam ni tri reda stigao, on završio, da to je nemoguće. Znači, to preskače negdje 100% čovjek. Ali nije svestan od toga što učimo u sebi stalno. Amin, završi. A pazi, ko je to gubitnik da gubi fatihu ili da preskoči fatihu samo zbog toga što ga šejtan potkačio da brzo uči. Zato insan kad dođe u namazu pa će da uspostavi namaz, neka ovo uradi polako, da čuje samoga sebe. Alhamdulillahi rabbil alamin. A ne mnogo da smeta drugima. Imaju neki koji smetaju drugim, pa drugi ne mora se koncentrirati pored njega. Nego znači čovjek mora polako da čuje samoga sebe. Ibn Tejmije, čak postavlja šejh Ibn Tejmije, postavlja jedan od uslova ispravnosti da čuješ samoga sebe što učiš. Da čuješ, da znaš što si pročuo. Ne mislima, nego mora da se jezikom da se čuje. Ti sam sebe čuješ. E tu možda uhvatiš gdje ti beži. Gdje ti beži? Samo da, otkud si obratu ovdje? Ja nisam, ne sećam se, sam ovo završio. Samo. Jedan mi je efendija, od starijim od efendija, skoro u nekoj priči, tako, kaže, ja sam godinama preskakao jedan red, tako kad bi klanjao u sebi. A ovako klanjam, kaže džemat, ništa. Ali kad klanjam u sebi, godinama im je bežao red fatije. Baš zbog toga što malo brže, na viko to stalno ponavlja jezik, preskoči, ni ne osjetiš. Nego učite skrušeno, veliki je gubitnik onaj. Allaho poslanik takve ljude naziva lopovi. Kaže, kakvi lopovi? Kaže, kradu od namaza. Kradu od namaza. Ko brzo izgovara, ko će brzo, mora, znači da se uspostavi namaz onako kako Allah subhanahu wa ta'ala traži da se namaz uspostavi. Namaz je djelo sa kojim, to kažu, brišemo grijehe ili otkup za naše grijehe koje činimo između namaza. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. doista 5 dnevnih namaza brišu grijehe koji se učine između njih. Brišu grijehe koji se učine između njih. Imamo 2 hadisa vezana za rijeku. Čuli ste sigurno hadis namaz i rijeka. Kaže Allahov poslanik ashabima, šta mislite o čovjeku koji ima pored svoje kuće rijeku? 5 puta dnevno se kupa. Ima li na njemu nečistoće? Kažu, kako da ima lov poslanića, 5 puta se kupa. Kaže, to je slučaj s onim koji 5 puta klanja. Drugi hadis koji spominja također, kaže lov poslanik, bio je čovjek ili ima čovjek koji radi i njegov posao je malo prljav. Mislim, svaki put kad krene ka svojoj kući, prođe pored rijeke i okupa se. I onda izađe iz rijeke i dođe u svoju kući. Kaže, takav čovjek se očisti i na njemu nećete vidjeti prljavštinu. Isti je, kaže, insan koji klanja 5 puta dnevno, na njemu nećete naći prljavštinu, nego će ko Bog dinšala biti čist. Također, kaže Allahov poslanik, onaj koji zanijeti da klanja namaz, pa bude prisutan u namazu, dok bude klanjao, sa njega padaju grijesi isto kao što padaju grijesi sa drveća. Odnosno lišće sa drveće. Isto kao što pada lišće sa drveće. Zar nije to velika stvar? Insan počinje. Sad islamski učenjaci razilaze. Koji grijesi? Nije lopusnik rekao ni mali ni veliki.
To je znači razilaženje kod islamskih učenjaka. Neki islamičnjaci kažu, kaže, svi grijesi koji su čini. Neki kažu, nisu svi, nego samo oni grijesi za koje ne treba specijalna teoba. To su manji grijesi. Za velike grijehe čovjek mora da se pokaje i da zanijeti i da, što kažu, odluči da se ne vraća na te grijehe. Tu je spas od velikih grijeha, ako čini pravu teobu i da se ne vraća na to. A kaže ovo namaz i ovi drugi ibadeti koji spominju da brišu grijehe, kaže to su oni manji grijesi za koje ne treba specijalna posebna teoba. Namaz je, kaže, djelo od sunneta huda, od sunneta upute. Djelo preko kojih se prepoznaje da je neko upućen. Djelo, kaže, da čovjek vidi šta je sa njim, kako je sa njim. Što kaže jedan, to je imanometar, meriti iman. Koliko ti je iman jak, koliko lijepo obavljaš namaz, koliko redovno obavljaš namaz, koliko obavljaš u džematu, kako se osjećaš u namazu, jer to ti meri tvoj trenutni iman. I svaki put vidi, ja klanjam nešto, ne znam šta klanjam. Ja uradi nešto, Bogu namane, šta li vobi sa mnom. Znači, iman ti je pao. Kad osjetiš ljepotu, kad završiš namaz pa izađeš iz džamije, osjetiš ljepotu da si stvarno se rasteretio, da se opustio, da si, znaj da ti je iman na nivou. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, ovo spominje od njega, kaže Allahov poslanik nas je učio tim sunnetima upute, tim dijelima koje su važele kao upute da je čovjek usmjeren. Jedno od njih jeste i namaz koji se obavi u džematu, kaže Abdullah ibn Mas'ud. U drugom hadisu također od Abdullah ibn Mas'uda se pominje da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko želi susret sa Allahom. Pazite ovo, ko želi susret sa Allahom kao musliman, kao vjernik, neka obavlja ovih pet vakata namaza. Neka obavlja ovih pet vakata namaza. Kaže Abdullah ibn Mas'ud dalje, obavljanje namaza u džematu je sunnet, praksa Muhammedova sallallahu alejhi ve sellem. Ko je ostavi za lutače, pa makar, kaže, i klanjao oko svoje kuće. Makar i klanjao oko svoje kuće. Pa nastavlja dalje. Namaz u džematu kod nas za vrijeme ashaba nije ostavljao osim jasno ili očigledni munafik. Samo oni koji su bili jasni munafici, oni su izostajali iz džemata. Ovo drugo, sve išlo u džemat. Sve išlo u džemat. E pa sad pogledaj kakva je ta vjera bila tad, a kakva je ova vjera sad, odnosno koliko su ljudi to izmijenili i koliko je to sad ispalo nebitno da se klanje u džematu i tako dalje, nego ljudi traže svako od svoje kuće, hoće onda zbog čega se uspostavljaju džamije, zbog čega gradimo velike džamije, šta će nam džamije ako nismo svjesni da moramo da obavljamo namaz u džematu. Također, namaz je mjesto gdje vjernik treba da pobegne od svojih problema. To je kao štit vjerniku ili kao neki rov za vjernika da se sakrije od problema koji mu nadolaze. Kaže uzvišeni Allah subhanahu taala: "Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun." Kaže: "Sačuvajte se, borite se, pomozite se saburom i namazom. Doista je to velika stvar, illa 'alal khashi'in." Osim za one koji su skrušeni, smireni, koji imaju strahopoštovanje od Allaha subhanahu wa ta'ala, za njih to nije velika stvar. A za sve druge je velika stvar. Velika stvar je da čovjek kad ga pogodi neko iskušenje, da bude strpljiv, to je velika stvar. To je velika stvar, to se čuje u 9 sela tamo, kako je čovjek podnio iskušenje kad pokaže stvarno da je podnio iskušenje kako treba. To se prepričava. Imaš ljudi koji i dijete kad im preseli, i ne znam ti kad ode im imetak, i kad oni to podnesu kako treba. Pa to ljudi danima prepričavaju. Kome je to lako, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, pomozite se saburom i pomozi se namazom kad je najteže. Ali to je teška stvar, osim onima koji imaju strahopoštovanje od Allaha subhanahu wa ta'ala. Illa al-khashi'in, skrušeni koji su pred Allahom subhanahu wa ta'ala, znači osjećaju da ih je strah od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pazite, Allahov poslanik što kaže svojoj porodici. Kaže Allahov poslanik, kad bi njegova porodica osjetila glad ili kad bi osjetila neimaštinu, govorio bi Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Salu, salu, klanjajte. Doista prijašnji poslanici, kad bi ih snašlo neko iskušenje ili neka slična poteškoća vašoj, kaže, oni bi pristupili u namaz i na takav način bi se liječili, na takav način bi se zaštitili od onoga što je snašlo.
Pazite koliko je bitno čovjek u svakoj teškoj situaciji da pristupi namazu i da moli Allaha subhanahu wa ta'ala da mu Allah olakša taj njegov problem namazom. Namaz, ono je prije bilo mjesto gdje se skriva, ali ima i namaz da nam bude kao zaštita. Posebno znači zaštita, posebno da mi pobegnemo tu, a posebno da on stane ispred nas da nas zaštiti. Opet se spominje isti kuranski ajet gdje kaže da namaz čuva čovjeka od loših djela. وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ I namaz je najveći stupanj sećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovo bi trebalo da je naš ders noćas, odnosno da nam je tema baš ovo. To ćemo kasnije spomenuti da ne zaboravimo samo. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allah se obavezao da će zaštititi i stati u zaštitu, kaže, šestorici ljudi. Prvi čovjek kome će Allah stati u zaštitu, kaže, onaj koji obavlja namaz u džematu. Dok je u džamiji u džematu, kaže, Allah će ga, subhanahu wa ta'ala, štititi. Kaže, drugi insan kome će doći Allahova zaštita, zaštiti ga, kaže, onaj koji je obišao bolesnika, pa još sedi kod njega. Znači, u tom trenutku dok je kod bolesnika, spušta mu se Allahova subhanahu wa ta'ala zaštita ili zaslužuje Allahova subhanahu wa ta'ala zaštita. Treći, kaže Allahov poslanik, onaj koji sedi sa svojom porodicom kući. Koji sedi, ne učestvuje u fitni, ne učestvuje u problemima, ne učestvuje tamo, nego se povuku kroz svoju porodicu kući, sa svojom porodicom sedi mu habeti i podučava svoju porodicu. Kaže, i on je pod Allahom uspantara. Zašto? Kaže, onaj koji prati dženaze svoga brata muslimana, spada da mu je Allah zagarantovao također zaštitu. Onaj koji se bori da bude uz pravednog imama ili vladara, pa bude pri ruci tom pravednom vladaru, kaže, i on je kod Allaha subhanahu wa ta'ala u posebnoj zaštiti. I šesta kategorija, kaže, onaj koji se bori na Allahovom putu subhanahu wa ta'ala, i on spada pod onu kategoriju koju je Allah subhanahu wa ta'ala zaštitio. Pazite, neko će reći, pa kako oni poginu, kako oni umru. Posebno je pogine, umre, ovdje se misli na iskušenja. Šta je iskušenja? Prvo iskušenje u vjeri. Da te neće iskušat Allah subhanahu wa ta'ala, ne dolazi dragi da skreneš sa pravog puta, da odeš, a ljudi koji odu na Allahovom putu da se bore, oni začekaju da presele radi Allah subhanahu wa ta'ala. Oni su došli tu da šehide, oni nisu došli samo da pobede, nego idemo za dva hajra, za dva dobra. Prvo dobro jeste da odemo na najsvijet kod Allah subhanahu wa ta'ala, da bude zvan sam. Drugo dobro ko nas pogodi, da se vratimo kao pobednici, alhamdulillah. U svakoj situaciji nisi gubitnik. Nisi gubitnik, vjernik nikad nije gubitnik. Zato puno ljudi misli kad kažeš ovo direktna zaštita, on misli samo da ne umre tu, gotovo, nebitnije da ne umre. Da umreš s imanom, milion puta ti je bolje nego da živiš u iskušenjima, par te ta iskušenja slome, da te iskušenja odvedu u džehennemsku vatru. Vole zikru Allahi akbar. Pazite se, kažu islamičnjaci, šta ovaj dio ajeta znači, a to je najviši vid sećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Eqimi salah, obavljaj namaz. Inna salata tanha anil fahša'i wal munker, wala zikru Allahi akbar. Doista, kaže obavlja namaz, doista namaz štiti insana od, ono prije smo spomenuli, od ružnih stvari, od nemorala, od fuhša, znači razvrati, ružnih dijela i predstavlja najveći vid sećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Kažu islamičnjaci, prvo, kažu ovo wala zikru Allahi akbar znači, ima nekoliko, pet značenja, mi ćemo navesti samo nekoliko, nećemo sve. Kaže, prvo značenje jeste, Allah se više seća nas nego što se mi sećamo njega. Fadhkuruni adhkurkum. Pomenite me, ja ću vas pomenuti. Kaže Allah, ko pomene Allaha u društvu običnih ljudi, Allah će njega spomenuti u mnogo jačem i većem i veličanstvenijem društvu nego što je on spomenuo. Kako da neće biti bolje? Znači, dok obavljaš namaz, sjećanje na Allaha subhanahu wa ta'ala, ti se sjećaš na Allahovo sjećanje na tebe i Allahovo čuvanje tebe, kaže, mnogo je veličanstvenije nego što ti to, dok ti spominješ Allaha subhanahu wa ta'ala. Kažu, ovo je bilo uopšteno, a također i u namazu, jer namaz je najveći vid sjećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Tu su ti zikrovi, tu su ti ibadeti, kaže, ali opet se Allah više tebe seća dok si u namazu nego ti njega. Kažu dalje islamski učenjaci, uopšteno je rečeno da je zikr najbolje djelo. Vole zikru Allahi akbar. Kaže, htio je Allah, smantara, drugo mišljenje, htio je Allah ovdje samo da pomene da je zikr najbolje djelo koje ima. Kaže, još od mišljenja što ima, spominje se da je namaz
nije mu cilj, glavni cilj, nije mu glavni cilj da te odvrati od loših djela, nego je glavni cilj spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Wala zikrullahi akbar. Aqimi s-salah. Evo bilo, uspostavi namaz. Namaz je najveći vid sećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala, jer je vam upotrebljen taj poseban sistem, odnosno poseban sklop rečenice da ukazuje da je to nešto najveličanstvenije što ima. Wala zikrullahi akbar. Više je Allah, spominjanje Allaha nego i taj grijeh koji učiniš. I sve to, to je ništa kod Allaha spantara u odnosu na zikr koji se učini. Koji se učini. Zato se kaže najveličanstvenije djelo koje čovjek može da učini normalno. Ovdje se smatra da je i namaz zikr. Neko nekne, ja samo da zikrim neću da klanjam. To mu se ne važi. To mu se ne važi. Nego zikr u namazu, zikr van namaza, zikr gdje god se mrdne, mora čovjek da zikri i da slavi, i da slavi Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. doista uzvišeni Allah smatra ima jednog meleka koji je zadužen da prilikom nastupajućeg namaza, kad god čuje se zan, kad god zvuče zan, doziva ljudi. O ljudi, pristupite vatri koju ste sami sebi naložili, koju ste sami sebi potpalili, pa je gasite namazom. Pa je gasite namazom. Pazi, subhanallah, pristupite vatri koju ste sami sebi podložili. Vašim postupcima, vašim djelima, vašim lošim ponašanjem, nepraktikovanjem kako treba, kaže, sami ste tu vatru podložili. Gasite je tražeći od Allaha subhanahu wa ta'ala, gasite vašim namazom. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. neće okusiti vatru onaj koji je klanjao prije izlaska sunca i prije zalaska sunca. Kaže, mi se Saba i Kindiju koje je uspostavljao, koje je bio redovan u tome, neće okusiti džehennemsku vatru. Pazite kakve veličanstvene stvari, subhanallah. Samo čovjek treba da ubaci, što kažu, to u svoj razum, u svoj mozak, tamo isto ono oko kompjuter, da tamo to napravi, programira, da ne smije da mu padne na pamet, da propusti namaz. Nema ništa vrednije na svijetu od namaza, pa da ne dozvolimo da trčimo za nekim besmislenim stvarima, a da nam namaz ode, to kažu, i da izgubimo namaz. Povezuje se namaz sa gledanjem u Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa se kaže Hasan al-Basri. I to bi bilo dovoljno da nam samo voders. Riječi Hasan al-Basri. Kad bi bilo rečeno vjernicima, Allahovim iskrenim robovima, da neće vidjeti Allaha na onome svijetu, kaže, oni bi umrli prije smrti. Oni bi umrli od čežnje, umrli bi od tuge, kako da ne vide gospodara svjetova, a sve su u životu radili samo radi njega. Allahu poslanik Muhammed s.a.v. kaže, sjedeli smo, Abdullah ibn Džerira se spominje, sjedeli smo jednog dana kod Allahu poslanika Muhammeda s.a.v. okupili su kod njega. Pa pogleda u mjesec, a mjesec je bio tad, kaže, pun isto kao ono, kaže, pun mjesec, ogroman, bedar se vidim, kad se mjesec potpuni, veliki mjesec. Pa reče Allahov poslanik Muhammed s.a.v. doista ćete vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala isto kao što gledate sad ovaj mjesec svi. Svako sa svoga mjesta gleda mjesec. Mogu ovo bitno da shvatimo. Allah subhanahu wa ta'ala, neko će to će biti velika gužva kako da vidimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Cijel svijet odjednom možda gleda u mjesec i niko se ne gužva. Niko se ne gužva. Što znači to? Prostranstvo veliko, mjesec, centar, svi okolo i svi vide sa svog položaja. I kaže Allah, svi ćete gledati u Allah kao što gledate u mjesec. Neće biti teskobe, neće biti tijesno, pa ne vidimo ga, ne možemo da vidimo. E sad kaže Allah, poslanik Muhammed, zato čuvajte namaz. Nemoj da vam prolazi namaz, koji smo pomenuli sad što je rekao Abdullah ibn Mas'ud, namaz prije izlaska sunca i namaz prije zalaska sunca. Nemoj da vam prolazi taj namaz. Pa je ovaj ashab nakon toga proučio kuranski ajet وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ تُلُعِ شَمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا. Pa je proučio kuranski ajet i slavi svoga gospodara prije nego što izađe sunce i prije nego što zađe sunce. Znači, Saba i Ikindija se podlače kao posebni namazi. Insan bi trebao da vodi računa posebno o ta dva namaza. Da ne odužimo, ovo ćemo sad, pošto imat će ko Bog da još jedno predavanje o namazu i završavamo što se tiče namaza. Allah vas nagradi. Salamu alaikum, dobro kratu. A sljedeći ders u Dom kulture imat ćemo jednog hafiza brata iz Bosne, Nedim Botić, je li tako? Emče. On će biti, znači, što kažu, gost predavač, pa eto, bujrum, dođite da zajedno učestvujemo u tom hajru. Salamu alaikum, Allah vas nagradi.